Litija, krsni hod, odnosno svečana povorka sa barjacima i zvonima uz molitvu i pojanje, krenula je najpre oko crkve Svete Trojice, a zatim ka glavnoj gradskoj ulici, čime je počelo obeležavanje gradske slave i slave Paraćinske crkve Svete Trojice. U povorci su, pored predstavnika Paraćinske crkve, učestvovali brojni vernici i predstavnici gradskih institucija i lokalne samouprave, predsednik opštine Vladimir Milićević i narodni poslanik Predrag Milošević. Svečana povorka je zastala kod spomenika u centru grada, gde je održano opelo palim borcima i položen venac, a zatim se vratila u crkvu, zastajući još jednom pored zapisa u blizini mostića u Adakalskoj. Predstavnici crkve su zatim na čelu sa arhijerejskim namesnikom Milijom Đuričićem dočekali episkopa Požarevačko-Braničevskog vladiku Ignjatija, koji je u crkvi održao svečanu liturgiju. Ovim povodom eparhija je dodelila visokocrkveno priznanje Orden Svetog Apostola i Evanđeliste Luke prvog stepena opštini Paraćin za uspešnu saradnju i bivšem radniku opštinske uprave Radomiru Živkoviću za pomoć u legalizaciji svih crkvenih objekata. U ime opštine odlikovanje je primio predsednik opštine Vladimir Milićević. Zajedničko obeležavanje gradske i crkvene slave simbol je saradnje kao i duha zajedništva i poštovanja vere i tradicije u lokalnoj zajednici.